Dok je svjetska javnost još zaprepaštena ubistvom ruskog ambasadora, pojedini mediji slave. Neki američki i arapski mediji čak pozivaju na ubistva, linč i rat. Ni BiH ne zaostaje. Priželjkivanje smrti predsjednika Republike Srpske Milorada Dodika u avionskoj nesreći, nazivanje hrvatskog člana predsjedništva Dragana Čovića četnikom, spodobom, mafijašem, pozivanje na rat i formiranje divizija i brigada koje bi od njih trebale da odbrane BiH. Sve su ovo javni stavovi na Facebooku po mjeri arapske televizije na Balkanu Al Jazeera i njihovog direktora Tarika Đođića. Usudi li se pipnuti Ustavni sud Bosne i Hercegovine koji je ustavna, a ne zakonska kategorija, to je objava rata. To je vrijeme kada treba prestati svaka priča, kada treba iskoristiti saveznike i formirati brigade i divizije da se brani zemlja. Dosta. Dok je svjetska javnost još šokirana svirepim ubistvom ruskog ambasadora u Ankari, Al Jazeera je američki mediji slave. Jedan od članova uprave katarske medijske kuće Al Jazeera, priznata novinarka Elham Badar, oglasila se preko Twittera gdje ima 140.000 pratilaca. Poručila im je da je ruska nacija zaslužila da njihovi ambasadori budu ubijani. Rusija zaslužuje najgore zbog svojih akcija u Siriji. Ovo je ljudski odgovor na rusko varvarstvo u Siriji. Ova scena će biti ponovljena ubistvima ambasadora u drugim zemljama koje podržavaju ruski kriminal u Alepu. Da krvava propaganda ne miruje potvrđuju američki mediji. S istom agendom oglasio se New York Daily News, koji je ubistvo ruskog ambasadora nazvao odmazdom za zločine u Siriji, a ruske diplomate uporedio sa Hitlerovim. Iako je Nusra Front, ogranak Al-Kaide, preuzeo odgovornost za ubistvo, ako pitate američke medije, terorista je zvanični predsjednik jedine sekularne islamske zemlje Sirije, Bashar el-Assad. Da se već odavno vodi medijski rat, jasno je ukazala kanadska novinarka, koja za razliku od kancelarijskih reportera je direktno izvještavala iz Alepa. Vaši izvori nisu pouzdani, vi nemate izvora. Ja sam na terenu svjedočila kada posmatraš emisije poput bijelih šljemova i nepoznatih aktivista, iako se predstavljaju neutralnim, sa oružjem stoje iznad mrtvih sirijskih vojnika. Također primijetila sam da slike iste ubijene djece mnogi mediji su prikazivali u različitim vremenskim intervalima kao žrtve različitih sukoba. Već odavno je poznato da mnogi korporativni mediji vode agendu rušenja režima u Siriji. Pitam vas, kako je moguće da New York Daily Times i Demokratija danas tvrde da su protesti bili nenasilni i da je zvanična sirijska vojska pucala na civile kada to nije tačno? Istovremeno dok se Alepo oslobađa od terorista, Bošnjačko Sarajevo pruža otvorenu podršku ekstremnim grupama koje su godinama ubijale i bojnim otrovima trovale sirijsku djecu i stanovništvo. Sinhronizovano, bošnjački političari uz podršku vehabijskog portala saf.ba, poznatog po promociji ekstremnih stavova istih onih kojima se vodi Al-Kaida, Al-Nusra i ISIS, napadaju sve koji misle drugačije. Kao i uvijek, prvi na udaru je bio javni servis radio televizije Republike Srpske. Zasmetalo im je što je objavio mišljenje Sarajlija o zabrani točenja alkohola u novogodišnjoj noći, koji su ovakav čin bošnjačkih vlasti nazvali uvođenjem šerijata na mala vrata. Njihova režimska televizija radi svoj dio posla i to me ne čudi. Mi nismo šerijatski grad i prema zakonskim propisima više je šerijatska Banja Luka. Da li to Konaković priželjkuje šerijat u Banja Luci i scenariju rušenja sekularne države po sirijskom receptu, ako je u ovakvoj BiH sasvim normalno da direktor katarskog medija poziva saveznike u rat i formiranje ratnih divizija? Pitamo, da li je mislio na Zukorlićevu iz Novog Pazara ili onu nacističku iz Drugog svjetskog rata koja je zvjerski ubijala i mučila Srbe na području Sandžaka? Mnogo pitanja koje traže odgovor i reagovanje nadležnih, ali i ovaj put su izostali. OHR, američka ambasada, BiH udruženje novinara, čute.